Na zahtjev menadžmenta javne zdravstvene ustanove Zdravstveni centar Brčko i na preporuku stručnjaka, prostorije dva bolnička odjeljenja u Opštoj bolnici Brčko napokon su došla na red za renoviranje i adaptaciju. Iz budžeta su za sada izdvojena samo sredstva za rekonstrukciju odjeljenja hirurgije. Mi smo prepoznali problem da je neophodno izvršiti rekonstrukciju dva bolnička odjeljenja, odjeljenje hirurgije i odjeljenje pedijatrije. S tim u vezi mi smo angažovali Zavod za planiranje i izgradnju Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine koji je izradio projektno-tehničku dokumentaciju, odnosno glavni projekat, i po dobijanju toga napravili smo procjenu da za rekonstrukciju bolničkog odjeljenja trenutno hirurgije nam je neophodno negdje oko 1.200.000 konvertibilnih maraka. Nakon provedene procedure javne nabavke izabran je najbolji izvođač, sa čijim predstavnikom danas je potpisan ugovor o izvođenju radova. Konzorcijum Vinković iz Orašja obavezao se da će u roku od 120 radnih dana završiti sve ugovorene poslove. To se radi o adaptaciji prostora, komplet sa novim instalacijama, jake, slabe struje, ne znam, vatrodojava i tako dalje, mašinski dio instalacije, grijanja i sve one prepravke koje treba odraditi u smislu da se u gradu zdravi materijali, s obzirom da je objekat i instalacije da su dotrajale. Šef odjeljenja za zdravstvo kaže da paralelno sa ovom rekonstrukcijom planira se i obnavljanje i adaptacija pedijatrijskog odjeljenja na istom spratu, zašto je već urađeno odobrenje za rekonstrukciju. Finansijska sredstva za te radove bit će obezbijeđena iz prvog rebalansa budžeta. Nažalost, nismo bili u prilici zbog ograničenja prostora da radimo rekonstrukciju oba odjeljenja. U komunikaciji sa menadžmentom javne zdravstvene ustanove mi smo se opredijelili da je neophodno da se izvrši rekonstrukcija hirurgije. Razlozi zašto je hirurgija, mislim da je to građanima distrikta, našim osiguranicima više nego jasno, dugi niz godina se to bolničko odjeljenje nije izvršilo rekonstrukcije i mi stvaramo preduslove za kvalitetniji prostor za rad naših zdravstvenih radnika. Što se tiče rada hirurgije, dok bude trajala rekonstrukcija na tom odjeljenju, osoblje će izvršiti reorganizaciju u skladu sa raspoloživim kapacitetima, a pacijenti, kako je danas rečeno, ne bi trebalo da imaju poteškoća sa dobijanjem zdravstvenih usluga. Dok budu radovi na odjeljenju hirurgije, odjeljenje hirurgije se preseliti na odjeljenje do, odnosno odjeljenje pedijatrije, a odjeljenje pedijatrije će se preseliti na ORL. Naravno, mi smo takve situacije imali i kroz COVID, to je neka šema koja je već u kriznim situacijama prepoznata, ali vjerujem da ovih 120 dana neće ostaviti velike posljedice za pružanje kvalitetne zdravstvene zaštite u našoj bolnici, javnoj zdravstvenoj ustanovi. Za nešto više od 4 mjeseca na jednoj polovini prvog sprata bolnice biće nekoliko stotina kvadrata uređenog prostora sa potpuno novim i savremenim instalacijama na dobrobit medicinskog osoblja, ali i pacijenata. Šadić je zaključio da se djelovanje kroz obezbeđenja opreme, prostora i kadra polako rješava, a rezultati rada na tim zadacima već su vidljivi.